Dragi moj, dobrodošli nazad na moj kanal, veliki pozdrav. Vijest o svađi koja se dogodila na snimanju između poznatih glumaca. Svijet medija. Halil Ibrahim, Džejhan i Sela Turkoglu sa radoznalošću prati njihovi fanovi i mediji. Detalji ove svađe između njih dvoje još uvijek nisu jasni, ali su razlozi neslaganja na setu stvar radoznalosti. Halil Ibrahim, Džejhan i Sela Turkoglu su imena poznata po svojim uspješnim glumačkim karijerama. Kad god su njih dvoje bili uključeni u projekat u kojem su radili zajedno, pokazali su skladnu saradnju na setovima, međutim, nedavni događaj pokazuje da je ovaj sklad poljuljan. Pokušaj Halil Ibrahim Džejhana da zaštiti Silu Turkoglu i činjenica da je ovaj pokušaj izazvao kontraverzu izazvali su veliko interesovanje u svijetu medija, međutim, razlozi za ovu raspravu i detalje neslaganja između strana i dalje ostaju nejasni. Do sukoba na snimanjima može doći zbog ličnih razlika između glumaca, tenzija u radnim odnosima ili jednostavnih izazova projekta. Završetak ovakvih razgovora obično rezultira kompromisom ili pojašnjenjem između strana, ali se za sada očekuje više detalja, odnosi, saradnju. Halila Ibrahima, Džejhana i Sile Turkoglu pomno prate i njihovi fanovi i mediji. Veliki pozdrav!